Već nekoliko sedmica prosvjetni kadar osnovnih i srednjih škola učestvuju na radničkim sportskim igrama. Ukupno 13 škola sa područja Bijeljine, Ugljevika i Lopara nadmeće se u 6 disciplina. Vjerujemo da će učesnika biti vjerovatno oko 200 prosvjetnih radnika i ovo je jedna dobra prilika za druženje, upoznavanje, razvijanje kolegijalnosti. Mi ovo takmičenje ovdje sada igramo samo do polufinala i finala, a finalni dan će biti vjerovatno negdje u nekom turističkom kompleksu gdje ćemo se još više družiti i učesnici i oni koji nisu učestvovali, tako da je to, smo oživjeli, znači posle nekih 20 godina ponovo pokušavamo da oživimo to. Učesnici kažu da je atmosfera na sportskim igrama odlična zahvaljujući fair play odnosu među kolegama. Lično ja od 2006. sam zaposlen i dugo sam čekao ovu priču da se pokrene i oduševljeni smo, družimo se, tako, lijepo, lijepo zaista. Zbog prirode vašeg poziva vama su sve discipline nekako srodne i bliske, ali šta je sa vašim kolegama? U čemu se najbolje snalaze muškarci, a u čemu opet koleginice na nježniji pol? Da, pa kolege najviše su možda zainteresovani u mom, recimo kolektivu za odbojku i fudbal. Fudbal je kao najpopularnija igra i također imamo ekipu u svim disciplinama, od stonog tenisa, navlačenja konopca, do fudbala i odbojke i basketa. Radničke sportske igre obnovljene su nakon 2 decenije, iako su regionalnog karaktera, ne znači da nema motivacije za pobjedu, koju učesnici prepoznaju u druženju i promociji zdravog načina života.